ovo što Božo radi, godinama već radi, desetljeći bi mogao reći, ali kažem, Božo je sad ovdje, ali cijela ta ekipa splitske škole fotografije, ja mislim, realno da bi to već trebalo izučavati, da bi trebao naš Ante Rezoki ovdje negdje napisati rad o tome i da bi trebalo izučavati tu snagu, tu vještinu, tu, to što je napravila splitska fotografija škole, svaka im čast. Uživajmo, a gospodin Božo će nas sada malo provesti kroz svoju izložbu i mislim da je on jedini kompetent brojne one prekrasne i savršene fotografije koje mi koristimo u našim promidžbenim materijalima, da nam se obrati i da nas provede malo kompetentno. Ja bi sad rekao sada što reći. Šta reći, ove fotografije su nastale nazad, ne znam, 15 godina, od kada je to nekako prenija taj projekt Otvorena mora i na neki način smo htjeli približiti podmore, sve te naše tematike, priču, reportaže, razno razne ljudima koji nemaju to baš svaki dan. Ono što se vidi, ovo je to bilo jer je uglavnom određeno za mene. E sad, ono što bi ja htio napomenuti je da su fotografije od praktički od monumenta pa sve do kamena, znači kompletna dobrodana pjesma. Znači, ne treba ići puno, ne znam, Crveno more, Turani, Greben, ima i našem podoru,